Danas u posjetu odboru za dijasporu i Srbe u regionu Narodne skupštine Republike Srbije došla delegacija Saveza opštinskih udruženja izbjeglica raseljenih lica Republike Srpske na čelu sa gospodinom Ignjatom Simićem. Na sastanku smo imali dvije važne teme. Prva se ticala borbe za povratak i očuvanje srpske imovine u Federaciji BiH. Dobro je poznato da je sa područja Federacije BiH tokom ratnih sukoba 90. godina protjerano preko pola miliona Srba, da značajan broj tih protjeranih Srba, ali i dio naših sunarodnika koji su otišli sa tog područja prije ratnih zbivanja, ima svoju imovinu, ne mogu tu imovinu da vrate. U pitanju je više hiljada stanova u Sarajevu i na drugim područjima, zatim druge vrste nekretnina, zatim komplikovana procedura obnove porušenih i uništenih kuća. U Federaciji BiH već više godina traje proces registracije nekretnina i naš odbor za dijasporu Srba u regionu Skupštine Srbije zajedno sa Savezom opštinskih udruženja izbjeglica raseljenih lica aktivno radi na tome procesu uz aktivnu podršku i vlade Republike Srpske. Rezultat te saradnje jeste otvaranje 6 kancelarija na području Republike Srpske koje će pomagati proteranim Srbima iz Federacije BiH, davati im informacije, pravne savjete kako da se izbore za svoja prava. Također i naš Savez Srba iz regiona u Srbiji sa svoje dvije kancelarije već pomaže našim zemljacima oko borbe za svoja prava u Federaciji BiH. Druga tema ticala se predstojećih parlamentarnih izbora u Bosni i Hercegovini. Svi znamo da se Srbi u Federaciji BiH nalaze u tragičnom položaju, da je ključni problem diskriminacija u zapošljavanju, obrazovanju, u raspodjeli sredstava u budžetima opština, gradova, kantona, da je problem, kao što smo već rekli, pitanje otete imovine, uništavanje srpskog kulturnog nasljeđa i tako dalje. Jedan od načina da se Srbi efikasnije bore za svoja prava u Federaciji BiH jeste da se pripremi jedan zajednički program, jedna jedinstvena platforma svih srpskih političkih stranaka, organizacija Federacije BiH, da se formira jedna zajednička lista koja bi se mogla, na primjer, zvati Opstanak i da onda svi zajedno pozovemo Srbe iz Federacije BiH da glasaju za tu zajedničku listu. Mislim da bi sa jednim povećanim brojem srpskih autentičnih predstavnika u skupštinama kantona na nivou zastupničkog doma parlamenta Federacije BiH, doma naroda parlamenta Federacije BiH, ojačali svoje pozicije i da bi to bio jedan od efikasnih načina borba za naša prava u narodnom periodu. U tom smislu smo i dogovorili da iniciramo sastanke sa predsjednikom Republike Srpske, gospodinom Dodikom, da iniciramo sastanak sa njegovom svetošću, patrijarhom Irinejem. Također, predstavnici Saveza opštinskih udruženja izbjeglica raseljenih lica su me upoznali sa inicijativom da se u drugoj polovini maja organizuje okrugli sto u Bijeljini, na kom bi bili pozvani svi relevantni predstavnici iz institucija Republike Srpske, Republike Srbije, da se na tom okruglom stolu upozna javnost sa još jednom sa problematikom Srba Federacije BiH, da se upozna sa otvaranjem ovih kancelarija i da to bude jedan simbolični čin i početak rada tih kancelarija u 6 mjesta na teritoriji Republike Srpske.